Odavno ljubitelji odbojke u Staroj Pazovi nisu prisustvovali tako uzbudljivoj i dramatičnoj utakmici kao u subotu između Jedinstva i Vizure u četvrtom meču finala play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije. Više od dva sata odbojkašice dva tima vodile su žestoku bitku da pobede, Vizura da odbrani titulu, a Jedinstvo da se izbori za peti meč sutra na Novom Beogradu. Prvi set je dobilo Jedinstvo, u drugom Vizura polako preuzima igru u svoje ruke i stiže do izjednačenja da bi u trećem aktuelne šampionke bile ubedljive da su lako povele sa 2-1 i činilo se da im je put ka odbrani titule otvoren. Međutim, onda su odbojkašice Jedinstva zaigrale na svom nivou, dobile četvrti set sa 25-16 i izborile se za taj brek. A u taj breku su bile na ivici poraza kada je Vizura povela sa 13-10. Međutim, trener Caković u igru vodi mlađanu Mariju Vujnović, koja sjajnim servisom donosi seriju od 5-0 i veliku pobedu Jedinstva za majstoricu sutra na Novom Beogradu. Jovo Caković, trener Jedinstva i tvorac odbojkaškog čuda iz Stare Pazove, je posle utakmice za radio televiziju Stara Pazova izjavio: čestitke mojoj ekipi, čestitke ovoj divnoj publici, ovim ljudima koji vode ovaj klub, jer zaslužili smo negde da odigramo petu utakmicu. Ja ću odmah spustiti loptu na zemlju i tražit ću jedno strpljenje i mir još naredna tri dana. Pa kad završimo petu utakmicu u petak, nadam se da ćemo svi da se vratimo ovdje raspoloženi i veseli. I pored ove naše pobjede današnje, u neizvjesnoj utakmici, reću vam da je Vizura i dalje za mene favorit, jer oni imaju stvarno skup individualaca, imaju jedan sjajan kvalitet, ali imamo ga i mi. Mi imamo kolektiv, ali jednostavno trebaju nam jaki mečevi. Jedinstvo ima šansu da ukoliko sutra pobedi osvoji prvi put titulu prvaka u ženskoj odbojci, ali i da bude prvi klub koji bi postao šampion, a da je iz Staropazovačke opštine. Nenad Mihajlović, trener Vizure, i pored izgubljene utakmice u Staroj Pazovi nije bio razočaran kako je njegova ekipa odigrala i veruje da će odbraniti titulu u sutrašnjem duelu na svom parketu. Čestitam prvo mojim devojkama na borbi i na požrtvovanosti, to je ono što je najvažnije. Nismo gubili nadu ni kad smo gubili četvrtom setu 10 razlike. I nonstop smo nešto jurili i stizali, ali mislim da je taj četvrti set odlučio pobednika, možda i petog seta, gdje smo se maksimalno istrošili jurići rezultat nonstop, kontinuirano iz poena u poen, ali jednostavno nije moglo. U svakom slučaju, devojke su dale sve od sebe, na kraju u petom setu nismo čak ni malo imali sreće, ali jednostavno to je sve sport. Mi smo šampioni, gore glavu, već sad to zaboravljamo i razmišljamo o titulu utorak. Utakmica će se igrati sutra u hali Vizure i počeće u 18 časova.